Blaga zima i malo padavina ovog proleća već uzimaju svoj danak. Svega 20 litara kiše po metru kvadratnom palo je u posljednjih nekoliko dana na području Vranja, zato prinosi neće biti na nivou očekivanih, pogotovo ako se ne primene mere prihrane i mehaničke obrade koju savjetuju stručnjaci. To se najpre odnosi na polja pod žitaricama. Ko još uvek u mogućnosti i ko može da uđe u svoje njive, odnosno period klasanja, mogu da koriste 20 do 25 kg ureje, da rasture u 200 litara vode postepeno i da odrede folijarnu prehranu. Znači, i to je najbolji način u ovom nedostatku vlage da se biljke oporave, odnosno da u tom periodu nalivanja zrna imaju dovoljno azota kako zrna ne bi bila štura. Zbog nedostatka vlage u zemljištu i ono đubrivo koje je primenjeno, biljke nisu mogle da usvoje. Na poljima pod kukuruzom ove godine neophodno je primeniti mehaničke mere obrade kako bi se postojeća vlaga zadržala u zoni korena. Sa tim problemom suočavaju se i proizvođači paprike koji sada počinju sa rasađivanjem na otvorenom polju. Savjetujem poljoprivredne proizvođače koji još nisu radili rasađivanje paprike da obavezno koriste startere sa sadnjom, zbog čega je to bitno da se biljka dobro ukoreni, da ima dobro razvijen korenov sistem, jer je on plitak pogotovo kod paprike. Pojavljuje se lisne vaši da vode računa o tome, jer oni samo što ne sisaju sokove kod biljaka, oni su i vektori, odnosno prenosioci virusa koji i također ova blaga zima će također napraviti veliki broj problema, insekti su u pitanju. Također savjetujem da ukoliko se nastavi ovo vlažno vreme, preventivno urade i zaštitu od bakteriozne pegavosti lista paprike bakar hidroksidom. Problemi sa manjkom vlage u zemljištu nisu samo posljedica malo padavina. Uzroci leže i u sve manjem procentu humusa u površinskom sloju. Da bi se to promenilo, potrebno je zaoravanje, a ne spaljivanje žetvenih ostataka i primjena stajnjaka.